Dobroveče, vi pratite vesti. Danas je u Beloj zgradi održana 22. po redu sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Po usvajanju zapisnika sa prethodne sednice usvojen je dnevni red današnje sednice sa 7 tačaka dnevnog reda, o kojima se izjašnjavalo 40 prisutnih odbornika i odbornica. Izglasana je odluka o završnom računu budžeta opštine Stara Pazova za 2021. godinu, kao i odluka o donošenju izmena i dopuna plana generalne regulacije naselja Krnješevci. Lokalni odbornici usvojili su izveštaj o radu i finansijski izveštaj Crvenog krsta Stara Pazova za 2021. godinu i mesne zajednice Nova Pazova i mesne zajednice Stari Banovci za prethodnu godinu. Većinom glasova usvojeno je i rešenje o nedavanju saglasnosti na upotrebu imena Stara Pazova u nazivu Lokalne fondacije i Stare Pazove. Današnja odbornička pitanja izneta na sednici Skupštine opštine odnosila su se na izgradnju parka i dečijih igrališta u Novoj Pazovi, ali i ostalim naseljima Staropazovačke opštine, problem rasvete na frekventnim saobraćajnicama oko pazovačkih bazena i u novopazovačkim ulicama, kao i završetak prilaznih ćuprija i puteva u glavnoj ulici u Vojki. Skupština opštine Stara Pazova naredno zasedanje održat će krajem avgusta posle letnje pauze. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ministrom spoljnih poslova Poljske i predsedavajućem Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju Zbignjevom Rauom, sa kojim je razgovarao o bilateralnim odnosima, situaciji u regionu i evropskim integracijama Srbije. Vučić je istakao da su odnosi dve zemlje tradicionalno prijateljski i na visokom nivou i naglasio da je neophodno intenziviranje ekonomske saradnje, saopštila je pres služba predsednika Republike. Dvojica sagovornika su razgovarali i o situaciji na Zapadnom Balkanu i naglasili neophodnost očuvanja mira i stabilnosti u regionu, što je predsednik Vučić svrstao među spoljno-političke prioritete Srbije. Predsednica vlade Ana Brnabić razgovarala je danas sa generalnim direktorom Ženevske privredne komore Vincentom Subilijeom o nastavku već uspešne saradnje, privlačenju novih investitora i promociji poslovnih mogućnosti Srbije. Brnabić je sagovornike upoznala sa dobrom poslovnom klimom u Srbiji i predstavila privredne oblasti koje su pogodne za ulaganja sa posebnim akcentom za digitalizaciju, veštačku inteligenciju i biotehnologiju. Premijerka je posebno ukazala na pogodnosti dostupne stranim ulagačima. Navela je da je Švajcarska među vodećim investitorima u Srbiji u oblasti informacionih tehnologija, s obzirom da ta oblast u našoj zemlji ima veliki potencijal za razvoj. Potpredsednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je u Sarajevu na drugom forumu energetske zajednice o pravednoj tranziciji da je ulaganje u nove energetske kapacitete koji za proizvodnju energije koriste obnovljive izvore energije najbolji način da se osigura energetska bezbednost, ekonomska izvesnost i politička stabilnost. Mihajlovićeva je poručila da je energetska tranzicija prilika za zdraviju životnu sredinu i podizanje životnog standarda. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović izjavio je danas da je prinos pšenice ove godine dobar i da u proseku iznosi 5,02 tone po hektaru, što je nešto iznad višegodišnjeg proseka, ali manje nego lane. Na 632.000 hektara pšenice imaćemo oko 3,2 miliona tona pšenice, a to je sa prelaznim zalihama dvostruko više od količine koja je Srbiji potrebna za jednu godinu, rekao je Nedimović gostujući na TV Prva. Govoreći o cenama osnovnih životnih namirnica, ministar je podsjetio da su zamrznute cene za 5 namirnica i naveo da će vlada Srbije pratiti tržište i reagovati po potrebi, ali da ne očekuje cenovne skokove na tržištu. Kulturno leto za najmlađu publiku u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova počinje u četvrtak 14. jula i trajeće do 19. avgusta. U Staroj i Novoj Pazovi, Starim i Novim Banovcima, Vojki, Surduku i Belegišu na otvorenom biće tokom leta izvedeno nekoliko besplatnih pozorišnih predstava. Asterix i Obelix stižu najpre u Nove Banovce u četvrtak od 18 časova, a zatim i u Novu Pazovu od 20 časova. U petak ovu predstavu mogu pogledati i mališani u Vojki i Staroj Pazovi. Predstave će biti na platovu ispred pozorišne sale u Staroj i Novoj Pazovi, odnosno Doma kulture u Vojki i Novim Banovcima.
Ovogodišnji tradicionalni turnir u malom fudbalu Vojka 2022 završen je sinoć velikim spektaklom i finalnom utakmicom u kojoj je pobedu odnela ekipa Sensei Nat iz Beograda. Drugo i treće pripalo je domaćinima Korto i Stara Garda iz Vojke, a pobednike su dočekale vredne nagrade. Uz pehar pobednici su dobili novčanu nagradu od 140.000 dinara, a drugoplasirani su dobili 40.000, a treće plasirani 20.000 dinara. Najboljem strelcu, igraču i golmanu turnira su uz pehare pripali i vaučeri za večeru. Ova sportska manifestacija je od 26. juna do 11. jula okupila 20 ekipa i mnogo gledalaca na tribinama u dvorištu osnovne škole Milan Hadžić. Organizatori su izuzetno zadovoljni time što turnir traje već dugi niz godina i što je Vojka u prethodne dve nedelje živela sportskim duhom i za sledeću godinu. U susret partizanskoj slavi organizatori najavljuju nova iznenađenja. Podršku su pružili brojni sponzori, mesna zajednica Vojka i opština Stara Pazova. U sredu pretežno sunčano uz slab i umeren razvoj dnevne oblačnosti. Jutarnja temperatura od 10 do 15, najviša dnevna od 25 do 28 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.